Zoran Marjanović, 47, optužen za ubistvo svoje supruge Jelene Marjanović, ponovio je danas pred Višim sudom u Beogradu da nije kriv. Tokom ročišta koje se vodi u ponovljenom postupku, kratko je izjavio da ostaje pri svom ranijem iskazu i da ne želi da menja bilo šta u svojoj odbrani. Nisam kriv apsolutno, ostajem pri svom iskazu. Ne bih imao ništa da dodam niti da izmenim i neću da odgovaram na pitanja tužioca. Više puta sam odgovarao i zaista ne bih više, izjavio je Zoran Marjanović. Na današnjem ročištu, koje je prvo pred sudskim većem u ovom sastavu kao svedok se pojavila Jelenina bliska prijateljica Nora Karleuša Rakić. U svom svedočenju ona je potvrdila ranije izjave, dodajući nove detalje o odnosima unutar porodice Marjanović i njihovog kruga prijatelja. Moj suprug i Zoran su bili poslovni saradnici. Njihovo prijateljstvo započelo je kroz posao, što je dovelo do toga da se Jelena i ja zbližimo. Naše prijateljstvo trajalo je sve do 2010. godine, kada su se moj suprug i Zoran posvađali zbog nekog zajedničkog projekta na kojem se Zoran samostalno potpisao, što je izazvalo nesporazum. Nakon toga smo prestali da se družimo neko vreme, ali smo kasnije obnovili kontakt, iako u mnogo ređem obliku, izjavila je Karleuša Rakić. Moj suprug i Zoran su bili poslovni saradnici. Njihovo prijateljstvo započelo je kroz posao, što je dovelo do toga da se Jelena i ja zbližimo. Naše prijateljstvo trajalo je sve do 2010. godine, kada se moj suprug i Zoran posvađali zbog nekog zajedničkog projekta na kojem se Zoran samostalno potpisao, što je izazvalo nesporazum. Nakon toga prestali smo da se družimo neko vreme, ali smo kasnije obnovili kontakt, iako u mnogo ređem obliku, izjavila je Karleuša Rakić. Ona je naglasila da bila je bliža sa Jelenom nego sa Zoranom, ali da se nikada nisu viđale nasamo, već samo u prisustvu supružnika ili zajedničkih prijatelja. Jelena nije imala slobodu da se sama kreće. Uvek smo se viđale u okviru porodičnih okupljanja ili druženja sa muževima, istakla je svedok. Na pitanje advokata Nikole Dumnića, branioca Zorana Marjanovića, i da li je ikada bila svedok svađa između Jelene i Zorana, ona je odgovorila odrično. Predavnom se nikada nisu svađali. Jelena uvijek je branila i volela Zorana. Njihov odnos je delovao stabilno, bar koliko sam ja mogla da primetim. Također odnos između Zorana i Jelenine majke bio je veoma blizak pre njenog ubistva, ali se nakon tog događaja situacija znatno promenila, dodala je Karleuša Rakić. Suđenje se nastavlja 4. marta, kada će biti saslušane još 2 svedokinje, koje danas nisu mogle da prisustvuju ročištu. Očekuje se dolazak Jelenine tetke Ljubice Marković i njene prijateljice Zorice Gemović. Pored njih pozvani su i Zoranov sin Uroš, njegov brat Miloš i snaja Milica Marjanović. A Zoran Marjanović je prvobitno bio osuđen na maksimalnu kaznu od 40 godina zatvora za ubistvo supruge Jelene Krsmanović-Marjanović. Telo je pronađeno u aprilu 2016. godine u kanalu u Crvenki. Međutim, apelacioni sud ukinuo je tu presudu i naložio novo suđenje koje je sada u toku. Iako su svedoci već davali iskaz. I tokom prvog suđenja, kada je Zoran Marjanović osuđen na maksimalnih 40 godina zatvora, ali je tu presudu ukinuo apelacioni sud i naložio novo suđenje. Gorica Gemović, koja je bila frizerka i drugarica pokojne pevačice, govorila je ranije da se ubijena Jelena nekoliko meseci pre ubistva žalila da u kući ubor, čija katastrofa, i da ne može više da izdrži, ali da ne sme da ostavi Zorana. Rekla je da joj dosta svega, da je u kući katastrofa i da joj dođe da uzme dete i ode. Pitala sam je zašto to ne uradi. Rekla mi je ne mogu, Zoko, on bi me ubio. Rekla je pred sudskim većem frizerka sa kojim se Jelena družila. A o odnosu Jelenine i Zoranove porodice svedočila je ranije i Nora Karleuša Rakić, kada je navela da Jelena se žalila na snaju Milicu Marjanović, suprugu Zoranovog rođenog brata Miloša, jer ništa nije radila po kući.